Građani Novog Pazara trenutno finansiraju za lokalne prilike nadprosječne plate 420 zaposlenih u gradskoj upravi, ali još više od 300 radnika u javnim preduzećima i ustanovama. Lokalna samouprava očigledno ni jednog trenutka nije ni pokušala da smanji svoje troškove, pa će do kraja godine iz budžeta nekoliko puta više para dati za informisanje nego Centru za socijalni rad Novog Pazara. Kreditom zakrpljen budžet Novog Pazara trebalo bi da u idućoj godini ipak omogući završetak nekih i pokretanje novih infrastrukturnih projekata. Kako se čulo na skupštinskom zasjedanju, planiran je nastavak izgradnje objekta komunalne infrastrukture, prije svega u vodosnabdijevanju, početak rekonstrukcije mosta u centru grada, završetak gerontološkog centra, ali i postavljanje reflektora na Novopazarskom stadionu. Izvor finansiranja tih poslova trebalo bi da budu transferi sa republičkog nivoa i donacije. Opozicija je po ovom pitanju vodila oštru polemiku sa predstavnicima vladajuće većine, podsjećajući ih na obećanja koje građanima svakodnevno daju već duži niz godina, da će uskoro njihovi problemi biti riješeni kada je u pitanju vodosnabdijevanje, infrastruktura i nova radna mjesta, ali od kojih još uvijek nema ništa. Na skupštini grada Novog Pazara bilo je riječi i o javnim preduzećima u Novom Pazaru, gde su opozicione Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka i SDA Sandžaka zahtijevale da se direktori svaki ponaosob izjasni o stanju javnih preduzeća. Podsjetimo da su radnici velikog broja javnih preduzeća u našem gradu javno iznosili svoje nezadovoljstvo zbog zaostalih plata, neuplaćenih ličnih dohodaka kao i zastarele mehanizacije.